Krajem ove godine započeti će prodaja potpuno redizajniranog Fordovog lakog gospodarskog vozila Tourneo Custom. Ford Tourneo Custom izgleda još atraktivnije, ali su ključne promjene ipak u unutrašnjosti. Kabina je opsežno preoblikovana kako bi se osiguralo još više luksuza i udobnosti za do 9 putnika. Nova instrument ploča je preglednija s centralno postavljenim zaslonom na središnjoj konzoli, a drugi i treći red sjedala izvedeni su zasebno, te se mogu konfigurirati na način da se okrenu jedni prema drugima. Što se tiče motorizacije, ponudi je i dalje Fordov EcoBlue dvolitreni dizelski motor u varijantama od 105, 130 i 170 konjskih snaga. S njim dolazi 6-stupanjski ručni ili novi 6-stupanjski Select Shift automatski mjenjač. Opcijski je dostupan istražni zračni ovjes, koji osigurava još više prilagodljivu, kontroliranu i ujednačenu vožnju. U ponudi su i 17-inčni aluminijski kotači za poboljšanu upravljivost i kočenje. Kako bi zadovoljio zahtjeve poslovnih i privatnih klijenata, novi Tourneo Custom bit će dostupan u ekskluzivnoj Titanium X seriji, koja uključuje interijer u kožnim oblogama, Sync 3 sustav povezivanja sa satelitskom navigacijom, stražnju kameru te ksenon svjetla. Za kupce koje traže dinamičniji vanjski izgled i elegantni sportski interijer, dostupna je i nova Sport serija s motorom od 170 konjskih snaga i jedinstvenim 17-inčnim aluminijskim kotačima, te unutrašnjost djelomično u koži.